Zdravo, zdravo, dragi moji. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Izvedite predsud poznatog pedagoga Halila Ibrahima Džihana. Evo Halilove velike greške. Objava Melisi Dongel izazvala je reakcije na društvenim mrežama. Hoće li Halil Ibrahim Džihan ići na suđenje? Za ovu objavu Melisi Dongel. Snimanje serije Kirilice Peti nastavlja se punom brzinom. Proteklih dana ekipa je nastavila sa radom na setu do ranog jutra i podijelila slike ekipe na društvenim mrežama, što je publika cijenila. Međutim, jedan detalj u ovim objavama razljutio je mnoge. Evo one teške situacije u kojoj je Melisa Dongel slučajno napustila Halila Ibrahima Džihana. Halil Ibrahim Džihan najavio je da je do juče ujutru bio na snimanju serije Kirilice Peti. Skrenuo je pažnju da je Halil Ibrahim Džihan imao svoju kćer u Siriji sa sobom u ovim redovima njegovog rada. Prva reakcija je da beba tog uzrasta ne spava noću. Drugi detalj je da je telefon izgledao kao da smiri bebu tokom radova na Siriji. Poznati pedagog je rekao da je to značilo iskorišćavanje djeteta, navodeći da je zločin što je tako mala beba primorana da se prilagođava uslovima, da prekida san i da bude stalno izložena ekranu. Poznati prosvetitelj je rekao da će podnijeti krivičnu prijavu zbog serije. Šta vi mislite o ovoj temi? Mislite li da je pedagog u pravu u svojoj reakciji? Da li je u pitanju zloupotreba? Svoje mišljenje pišite u komentare. Veliki pozdrav!